I najbrži kvalifikacija na broj 3. Mario Suka. Svetlosti i startovali su. Kvalifikacije 2, klasa 1, pozicija 1, startni broj 102, Ilić Junior, Goran. Mario Suhaj. Dobro, vratio se, sve u redu. Sve to u žaru borbe. I eto. Konjević. Pozicija 2, Miljković, 3, Pavković. Takmičari klase 4 grupa A da dođu u predstart. Miljković, Milot i Japundić. Treće runde kvalifikacija, na poziciji 2 Ivan Todorović. Takmičare klase 3 da dođu u predstart, takmičari klase 3 predstart. Radosavljević, Pavić, Suhaj. U toku je finalni krug. Finalni krug klase 3 u noćnu sa startnim brojem 318. Pase Živanović. Zašto mi kažemo da treba da se sklonite? Ste vidjeli? Aha, mi pričamo bez veze. Aperlić, pa maki bre, pusti gome čove glavu. Janka, Jović, agregat nije izgledao.
Mikrofon verovatno gubi domet, ali čujemo sve što je najvažnije.